Dobro vam jutro, poštovani gledatelji. U današnjoj rubrici Lov na antikvitete razgovarat ćemo o tradicionalnoj drvenoj arhitekturi i najavit ćemo festival drvenih kapela Santa Barbara, koji zapravo na jedan vrlo uspješan način spaja glazbu sa tim fenomenalnim ambijentom drvenih kapela, ali i tradicijskim običajima. Zato su moji današnji gosti svi evo u nošnjama, i to nošnjama Pokuplja, Turopolja i Posavine. Neki su obiteljsko nasljeđe, dio je posudba iz folklornog ansambla Turopolje i iz etno zbirke Božidara Škofača, slikara i voditelja Kuda Poculica iz Letovanića. Evo, pozdravljamo Božidara i ovim putem sigurno nas gleda, a u studiju pozdravljam svoje goste. To su Valentina Badanjak-Pintarić, koja je producentica festivala drvenih kapela i predsjednica Hrvatske udruge Ars Organi Siscije. Jesam li dobro rekla? Dobro jutro. Još bolje vas našla. Neizostavni dio ove rubrike svake subote, moj dragi prijatelj i suradnik Jura Gašparac. Dobro jutro. Dobro jutro Hrvatska, dobro jutro susjedi, komšije, svi vi koji volite hrvatsku baštinu. I povjesničar umjetnosti, inače kustos galerije Štrigl u Holandskoj kući u Sisku, Jurica Škofač. Dobro jutro i vam. Dobro jutro. Dobrodošli svi. Evo, kao što sam rekla, razgovarat ćemo o staroj tradicionalnoj drvenoj arhitekturi, posebice o drvenim kapelama. One su nekako najprisutnije u središnjoj Hrvatskoj i to uz rijeke Kupu, Lonju, Odru i Savu, no nekako su najviše možda vezane uz Turopolje. Jura? Da, to je taj čudesni kraj velikih šuma. Turopoljci su nekad živjeli od tih šuma, oni su žirili svinje u njima. Te hrastove šume bile su osnov njihovog gospodarstva prije nego što su krenule sa krčanjem. Naravno, bilo je tu i oranica i livada, ali od tih šuma su nastajale njihove kuće, njihove kapele, kurilje. To su zapravo svojevrsni drveni spomenici kulture. Da, što jako lijepo možemo vidjeti, mislim, i diljem Turopolja, ali što smo prekjučer smo bili kod našeg Jurice i njegovog strica Božidara u Letovaniću, selu pored Kupe. Oni imaju tamo prekrasno imanje, divna etno zbirka. S nama je bila naša draga prijateljica, novinarka i fotograf Anja Franko, koju ovdje pozdravljamo i zahvaljujemo se na tim predivnim fotografijama koje nam je napravila i koje mogu ljudi koji vole našu emisiju vidjeti na mome fejsu Jura Gašparac. Neka se ljudi priključe našim akcijama. Sad, što se tiče drvenih kapela, koja je njihova posebnost? Koliko ih u Turopolju ima? U kakvom su one stanju? Znamo da su neke od njih obnovljene uglavnom sredstvima dobivenih iz EU fondova, no neke su nepovratno stradale i u Domovinskom ratu. Da, drvene kapele, dakle u ovom našem nacionalnom korpusu povijest umjetnosti je izuzetno jedna jedinstvena značajka koja zapravo je vezana za kontinentalnu Hrvatsku, središnju kontinentalnu Hrvatsku i dakle za regije prostora Posavine, odnosno Pokuplja, Vukomeričkih Gorica. Danas na samom terenu mi brojimo otprilike 30-ak drvenih kapela. Puno ranije smo imali ih i više, nažalost, kroz period 70-ih, 80-ih godina prošlog stoljeća smo izgubili jedan broj, a napose i u Domovinskom ratu, napose na prostoru Banovine. Tako da danas zapravo ono što imamo se nalazi u prostoru i prema tome bi trebali dakle biti
izuzetno adorantski nastrojeni, dakle, jer su jedinstvene, tako je klanjati se zapravo tim sada sačuvanim objektima i jednostavno njima pristupiti. Naravno, struka tu je pristupila u kontekstu restauracije, konzervacije. Dakle, mi imamo nekoliko izuzetno uspješnih rješenja. Tu bih izdvojio kapelu u Starom Brodu, Svetog Martina, dakle, koja je 2017. godine upravo dobila jednu posebnu nagradu, dakle, Europa Nostra. Nositelj je bio Hrvatski restauratorski zavod. Dakle, jedna sjajna priča koja je, dakle, rezultirala upravo i onda ovom nagradom. Ja bih ovom prilikom htio pozdraviti našu dragu prijateljicu, doktoricu Tajanu Pleše, koja nam je nedavno također bila gošća. Restauratorskog zavoda Hrvatske, koja nam je bila gošća. I koja je izuzetno ponosna na taj projekt u Starom Brodu. Tako je, da, jer je to zapravo jedinstven projekt takvog profila, dakle da je zapravo na kraju uspješno izveden, jer mi imamo, dakle, i nekoliko slučajeva gdje je nekoliko kapela krenuo je proces restauracije, pa nažalost nije dovršen. Ovdje je, dakle, sve zapravo učinjeno u potpunosti i onda naravno još k tome od strane Europe, dakle, i prepoznato, jel? Jasno. Valentina, festival drvenih kapela, evo po drugi put ove godine započinje sutra. Tako je. U Velikoj Mlaki u kapeli Svete Barbare. Tako je, sutra, dakle 21. jedan značajan dan u svakom smislu. Svjetski dan glazbe, prvi dan ljeta i prvi dan zapravo festivala drvenih kapela 2020. Iako je godina takva da je bilo sve pod upitnikom hoće li ići ili ne, ali evo krasnim programom, na programu je Bach, otvorit ćemo festival u jednoj od najljepših naših kapela u Velikoj Mlaki, ansambl Pinokio. Iza tog zanimljivog imena kriju se renomirani glazbenici Marta Švajger, sopran, Dani Bošnjak, flauta, traverso, Žarko Perišić, fagot i Mario Penzar na čembalu. Zanimljivo je da ta kapela Svete Barbare nije jedina na ovome području o kojem danas razgovaramo. Tako je. Budući da se festival održava na području dvije biskupije, Zagrebačke nadbiskupije i Sisačke biskupije, zgodno je za taj, ajmo reći, podnaslov festivala bilo nazvati ga Santa Barbara, odnosno Sveta Barbara, i posvetiti ga toj našoj svetici i mučenici, zato što osim Svete Barbare u Velikoj Mlaki imamo i Svetu Barbaru u Brestu, jednu preljupku drvenu kapelu koja je, nažalost, u Domovinskom ratu u potpunosti uništena, no obnovljena je prema sjećanjima domaćih i domaći su napravili sjajan potez sa župnikom i spasili oltare koji čine najvrijedniji dio sakralne baštine Sisačke biskupije i oni su sada tamo. Jako je zanimljivo. No, ova kapela Svete Barbare u Velikoj Mlaki poznata je osobito po jednoj svetici, Svetoj Kimernisi. Jura, hoćeš li ispričati našim gledateljima legendu? Sveta Kimernisa je ušla u moj život dok sam bio dijete, negdje 5. 6. razred osnovne škole. Čitao sam Mariju Jurić Zagorku, njen roman Gordana. I makar u tom vremenu gdje je smješten roman Gordana, još ta kapela nije postojala, ali je Marija Jurić Zagorka očito bila u Maloj Mlaki u kapeli i napisala u Velikoj Mlaki kako se Gordana skriva u toj kapeli ispod slike Svete Kimernise. A Sveta Kimernisa je zanimljiva, zato to je izuzetno rijedak prikaz kod nas. To je svetica koju je otac htio udati za kralja Sicilije, no ona se zavjetovala Bogu i nije se htjela udati, htjela je živjeti svetost i ona je molila Boga da joj pomogne da ju ovaj ne oženi i njoj su počeli rasti brada, brkovi. Njen otac je u tome poludio i on joj raspao. I Sveta Kimernisa ili Sveta Liberata je zaštitnica žena koje imaju problema sa muškarcima, osobito u Engleskoj. Zanimljiva Ali priča, ja bih još nešto htio reći. Noćas na Fejs je došla od naše drage prijateljice Gordane Đuran. Došla je divna replika. Ona je rekla: čestitam vam jer vi ste čuvari baštine. To je divno da imate mlade ljude na terenu koji su srasli sa tim terenom, koji su školovani i koji su prepoznali baštinu. Valentina je prepoznala drvene kapele. Meni je divno sad kad pucam na netu drvene kapele i vidim festival Sveta Barbara, festival drvenih kapela. To je prekrasno. Te kapele su zaživjele. Moji prijatelji pohode festival. Da.
Da, već dugo se ta ideja kuhala, ali jednostavno se moralo, bilo je tako određeno da se taj festival i dogodi, jer prevrijedna je ta naša baština, prečesto je nismo ni svjesni ili primijetimo izvana, jer je oku ugodno vidjeti kapelu u tom pejzažu, uvijek su one na zanimljivim prostorima i nekako ljudi vide joj kako je to nešto zgodno, a ni ne znaju što se skriva unutra, koja je to ljepota. I moram samo reći informaciju našim gledateljima. Većina tih kapela ima u blizini, upoznali smo u Starom Brodu divnu gospođu koja je zvonarica. Tak je. Da, i imaju brojevi kad se upucaju kapele i možete ljude nazvati i oni će vam od sveg srca rado otvoriti te kapele. Tako to je jako važno. Posjetite kapele i dajte neki milodar. Jurice, iz kojeg razdoblja datiraju najveći broj tih kapelica? Najveći broj zapravo kapela, to bi bila druga polovica 18. stoljeća. Imamo jedan također veliki broj kapela 19. stoljeća, prva polovica. I vrlo mali broj kapela koje se čuva na prostoru Pokuplja, prvenstveno, a to je zapravo kasno 17. i prva polovica 18. stoljeća. To su, dakle, praforme, bi mogli kazati. Levi Štefanki. Levi Štefanki, recimo, ili Stari Brod, možda čak više. Dakle, to su praforme gdje ona zapravo, govorimo o jednom kvadratnom tlocrtu koji, dakle, zaključak je poligonalni aneks, u koji se smješta oltar, odnosno sveta slika ili tako dalje. Sad nam još recite nešto o toj posebnosti gradnje. Sve su one građene uglavnom od hrastovine, tako je. No to je sve zapravo bila ručna izrada. Ručna, dakle manualna izrada. Ali imamo i drvenu katedralu. Dobro, tako je. Hoćemo ju... Mislim, trebamo svakako kazati da razlike između drvene kapele i tradicijske stambene kuće ili gospodarske zgrade, dakle, nema razlike u načinu konstrukcije, dakle, i načinu gradnje, jer su to, dakle, radile tesarske družine, koje su, dakle, obitavale u prostoru i one su zapravo taj ljudski genij koji je uopće došao, dakle, do te spoznaje da se od hrasta, dakle, dobro, tako, dakle, da se može izvesti nešto, jel? Dakle, mi govorimo o tradiciji, vrlo dubokoj tradiciji, dakle, koja seže prije osmanske opasnosti, jel, dakle, na prostoru, napose Pokuplja, jel? Dakle, tako da u tom kontekstu, u konstrukciji i u formi, drvena kapela zapravo je identična tradicijskoj stambenoj arhitekturi. Ono što ju naravno izdvaja, to je toranj, odnosno kroz razdoblje 18. stoljeća prodora baroka, dakle te kapele postaju biti puno veće, dobivaju sakristiju, otvara se lađa i tako dalje, ulazi barokni retabl, pa se onda, dakle, sam tabulat rastvara sa određenim shodićem ili takozvanim fersolom i tako dalje. Juraj, Gustelnica. Gustelnica, dakle... Drvena katedrala, dakle, riječ je o projektu Hermana Bollea. Dakle, ovdje je riječ o arhitektu, mi znademo ima arhitekta, jel? Međutim, u ovim kapelama Stari Brod, dakle, to je uistinu produkt ljudskog genija. Mi ne znamo ko je arhitekt, dakle, to je nešto što je, dakle, napravila jedna tesarska družina, oblikovala i kao takvu, dakle, iz 1764. Dakle, mi danas tu kapelu u tom prostoru nalazimo. Neprocjenjiv je to prostor, osobito vjerojatno za vas koji tamo održavate i nekakve koncerte. Najavite nam što sve očekuje posjetitelje do iduće nedjelje. Dakle, sad smo u nedjelju u Svetoj Barbari u Velikoj Mlaki uz ansambl Pinokio, a onda u petak 26. lipnja u 20 sati su svi koncerti. Smo u drugoj Svetoj Barbari u Brestu Pokupskom. Tamo će nastupiti Krešimir Lazar na violončelu i Krešimir Has na čembalu. Izvrstan duo. Provešće nas evropskim barokom. Zatim u subotu 27. lipnja smo upravo u Gustelnici, u kapeli Svetog Antuna Padovanskog. Tamo će nastupiti genijalni Dani Bošnjak sa programom suvremenih skladatelja koji su svoja djela posvetili upravo njemu. I u nedjelju 28. lipnja zatvaramo ovogodišnji festival drvenih kapela u kapeli Ranjenog Isusa u Velikoj Gorici. U Velikoj Gorici upravo zato što je Velika Gorica pomogla i prvu godinu i ovu godinu unatoč svim peripetijama da se festival uistinu održi. Moram reći i Ministarstvo kulture i grad Petrinja su pomogli ovom festivalu.
festivalu. U nedjelju zatvaramo kapelom Lignum. To je ansambl koji je osnovan upravo za ovaj festival i postaće i rezident ansambl ovog festivala. Čine ga Josipa Lončar-sopran, Jelena Ilčić-oboa, Ištvan Matej fagot i Alen Kopunović legetin na čembalu. Eto, pozivamo sve vas koji ste zainteresirani da posjetite svakako festival drvenih kapela i također ako vas put nanese u Letovanić ne zaobiđite ni etno zbirku Škofač. A ja ću zamoliti Valentinu da nam otpjeva možda najpoznatiju pjesmu koja opisuje to selo Letovanić, Letovanić, selo pokraj Kupe i to u izvornom obliku kakav vas je zapravo naučio pjevati upravo Božo Škofač. Da, Božidar Škofač i Kut Poculica i njima posvećamo ovu pjesmu. I moj baki koja je prije više od 80 godina napravila ovu nošnju i mami koja je onda sašila ovaj suvremeni izričaj nošnje da se može nositi i danas. Pa Letovanić. Letovanić, Letovanić, selo pokraj Kupe. Letovanić, Letovanić, selo pokraj Kupe. U njemu su cure ko jabuke. U njemu su cure ko jabuk. Odlično. Hvala lijepa svim mojim gostima jutrošnjim. Hvala. Jeste? Mislio si nastaviti. Možemo možda malo produžiti emisiju, možda ne bi bilo loše. Da, hvala vam lijepo. Uživali smo i u ovom gostovanju. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili i danas uz emisiju Dobro jutro Hrvatska.